Ne, ja bym tego syna. Pani sam tego gdział, gdawi tego gdział. Pasujem za klip. A dole kopuszka. Jebem ti. Ovo je dobro. Dok tu je sve. Da, neću. Jebem kada se to ovako, ovako znači kad me puko. I čao svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na našem kanalu. I kao što vidite, to jest ne vidite pošto je mrak, ali eto šetamo se opet, radimo treći epizod vloga i evo ovdje je sad Mihajlo pošto nije bio dugo u klipovima. Zato što ne voli snijeg i ne voli da izlazi napolje, evo sad je izašao malo da se sprda s nama. I evo ga David i tamo su još dva momka, samo se ne vide. Đole i još ne žele da se vide. Ne žele da se vide i ne žele da budu u klipu, neka ih tamo neka idu. Mi se malo sad šetamo, malo će se zajebavamo, sad će vidimo šta će da radimo. I malo će se grudvamo, možda i prankujemo neke ljude. Sad će vidimo šta će da radimo. I eto, da, će da razmislimo šta će da radimo, neće još da najavljujemo. Pošto ne znam šta će da radimo, samo palimo snimanje i krećemo se zezamo. I evo ga, evo ludenica, sad će da nabijemo u glavu i eto ljudi, idemo da se zezamo. Koliko ledenica. Promašio ga, promašio ga. Kolka? Kolka je grudve, brate. Ne možeš da podigneš to? Ujebote! Ujebote! Pratite se na naše Instagrame, obavezno. Imate naš oficijalni Instagram mračna donja crta ekipa dolu u opisu i naše Instagrame obavezno followte. I eto ljudi, idemo dalje u zezanje. Hame. Ti je Beograd, a? On je iza. Ostali iza. Miki! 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 Miki, sredi! Odvezati se perta. Uj, ostali tak, čak tam. Idemo dalje, da se malo sprdemo. Evo ljudi, pali se laptop, tražimo kurve u sred centra sela. Šalim se malo, šalim se. Evo palimo laptop, malo će se zebavamo sa laptopu u selu. Igramo kanta. Evo pali, a vidiš da je XP, šta sam rekao? XP. Dobro, eto, to je prosavan laptop, evo, grudve na sve strane. Mihajlo, bodybuilder baca na sve strane i led i grudve. Evo, uključi ovaj vatan je tigre. Ne moram da gledam bačko bez. Meri Dejan, će pokova. E, istinu, po meni im reći Dari neki. Bodybuilder, vum! Stavio sve puta. Pa snimaj tamo što sam. Pa znam ti, što sam njega. Ode u patok. Ova, Ben ti pocrnela. Pa od zemlje. Pa kad gol ne ide. Pa jeste, patok. Šta možda očekujemo? E, puče na polo. Ja sam stara. Hehehe.
Došli smo sad ovdje, malo se sprdamo unutra, ne znamo šta da radimo. I eto sad malo nam dosadno, evo sad snijemo klip. What the fuck? Deda Mraz! Deda Mraz! Batka Deda Mraz! Evo ga Deda Mraz, beži Deda Mraz! Hvala bre! Batnik Deda Mraza! Evo ga Deda, Deda Mraz beži! Drži ga, drži ga bre! Ode nam Deda Mraz! Ode nam Deda Mraz! Evo ga, evo ga Deda Mraz! Deca moja! Uvatili smo Deda Mraza! Evo ga ljudi, veliki Deda Mraz, gledaj kolike! Gledaj kolike Deda Mraz, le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 l
Što ne propadneš dole? Gledajte koliki je Deda Mraz, majko moja. Au. Ohoho, ohoho, ti vapi. Aj, ja, sine, nosiš pokloni malo. Za ove jadne ljude, gledaj ću dari glavu. Kaka je bre ovaj dana. Sada ti joj isto zivom ne zna. Eto ljudi, ovo je baš dobro bilo. Baš smiješno. Ostavite like obavezno i subscribe na naš kanal. Ćao ljudi. Lajkujte obavezno ovaj klip. Šta se drugo? A moraš ovo. Ćao ljudi. I eto ljudi, ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. To si glup. Lepo. Smeje se, nije pojma. Ćao ljudi. I eto ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se da se svidio, ajde. Ćao ljudi. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i subscribe. To bi bilo to. To je bilo to. To je bilo to. Ćao ljudi. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i subscribe. To bi bilo to. Ćao ljudi. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i subscribe. To je to bilo do ovog videa.